Evo, nalazimo se u Sanskom mostu i družene snage naše armije oslobađaju našu zemlju. Ovo je pravi grad, brad. I lijepa Sana. Ovo ti je grad cvijeća. Pamtit će Sanjani 10. oktobar 1995. godine. U svom oslobodilačkom pohodu 5. korpus uz pomoć Združene jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine su oslobodili ovaj grad. O tom historijskom danu za Sanski most i Unsko-Sanski kanton na konferenciji za novinare u hotelu Sanus govorio je načelnik općine Mehmet Alagić. Odmah bi se na početku zahvalio i odao priznanje svim onima koji su učestvovali u oslobađanju prostora općine Sanski most, grada Sanskog mosta i onima koji su dali svoj doprinos u odbrani prostora općine Sanski most i grada Sanski most. To je gardijska brigada na čelu sa njenim komandantom, gospodinom pukovnikom Rađom, zatim 502. zatim izviđačka četa, 5. zatim 5. bataljon vojne policije, zatim crni labudovi koji su također učestvovali, 17. viteška krajiška brigada, 503. 506. 708. zatim jedinice 3. 2. i 1. korpusa. Posebna zahvalnost porodicima šehidskim, čiji su najbliži i sinovi dali svoje živote za oslobađanje Sanskog mosta. I ovdje želim posebno da naglasim i da odam priznanje porodici rahmetli majora Porić Osmana, komadanta 708. brigade, koji je kao komadant brigade poginuo braneći prostor općine Sanski most. U Sanskom mostu je godinu dana poslije sve drugačije. Zahuktao se život u dolini Sane. Sada je to vidljivo. Grad, općina je narasla na gotovo 50.000 stanovnika. Podsjećamo, slobodu ih je u ovom gradu dočekalo samo 509. Nastavu pohađa 5.000 učenika. Toliko je i zaposlenih radnika. Od tog dana na prostoru općine Sanski most i grada Sanskog mosta učinjeno je dosta. Također bi se želio zahvaliti svim ljudima i građanima koji su dali svoj doprinos u obnovi i izgradnji općine Sanski most. Uspostavljene su sve vitalne funkcije koje život znači. Mi smo svoje težište u ovom vremenu koje je iza nas dali na oživljavanje privrede i tu smo, po mojoj ocjeni, dali vrlo dobre rezultate. Mi sad u Sanskom mostu imamo blizu 5.000 uposlenih. Taj broj će se iz dana u dan povećavati. A u Sanskom mostu sada živi približno 50.000 stanovnika, znači koji nisu samo iz Sanskog mosta, nego iz okolnih mjesta i sa područja općina koje se nalaze na teritoriji sada Republike Srpske, kao što su Prijedor, Banja Luka, Novi, Dubica, Gradiška, Prnjavor, Mrkonjić, Kotor Varoš i tako dalje, da ne nabraja. U Sanskom mostu baš ovih dana, kada se obilježava prva godišnjica slobode, u fokusu svjetske i naše javnosti su nove masovne grobnice, nova sanska istina o srpskim zločinima u ovom kraju. U Sanskom mostu nema mjesta zločincima, da su stvoreni uslovi najpovoljniji na prostoru Bosne i Hercegovine,
to je prostor općine Sanski most, za dokazivanje zločina i genocida nad bošnjačkim muslimanskim narodom. To je doprinos dokazu za osudu od strane Haškog suda i međunarodne zajednice agresora i onih koji su genocid isplanirali. Uporedo sa otkrivanjem novih masovnih grobnica u Sanskoj dolini bilježimo i vijest da se u Koprivno, selo na doma grada, vratilo 100 srpskih familija. Ranije se u Sanski most vratilo i 800 Hrvata, što govori da se ovdje sprovodi Daytonski sporazum. Nažalost, samo u jednom pravcu. U Sanskom mostu, rekao smo, sada je sve drugačije. Još juče je sve izgledalo nestvarno, daleko kao san. Danas je to zbilja koja slobodom i ljiljanima miriše. I dok sa mosta na Sani gledamo kako otiče ta ponosna, čista, plahovita, do juče još ranjena, bolesna, krvava rijeka, razmišljamo može li sve to. Bosanci su, tako nama zbori taj veliki mali svijet, čudni, posebni nekakvi ljudi. Su novratiših na glavu, dočekaju se na noge. I zato još jedna izliječena, u život vraćena rijeka. Naravno, i Sanski most, koji opet bosanskom dušom diše.